Ekipa naše televizije danas je posjetila centar za tražioce azila u Tutinu. U ovom centru trenutno boravi 55 lica, trenutna epidemiološka situacija nije zabrinjavajuća, a svakodnevno se u saradnji sa Zavodom za javno zdravlje u Novom Pazaru analiziraju i primjenjuju sve protivepidemijske mjere. Od ukupnog broja korisnika centra trenutno je zaraženo njih troje i oni se nalaze u izolaciji. U objektu Centra za tražioce azila u Tutinu trenutno su na snazi sve aktuelne protivepidemijske mjere. Kompletan objekat se jednom nedjeljno dezinfikuje, zdravstveno stanje migranata se redovno prati, a postoji i striktna procedura sa korisnicima koji imaju simptome koronavirusa. Što se vakcinacije tiče, sva lica smještena u centru imaju mogućnost da u bilo koje vrijeme izvrše vakcinaciju u Tutinskom domu zdravlja. Trenutno 55, znači imamo iz Irana, najviše iz Sirije imamo migranata, dece nemamo, tako da, mislim, situacija je skoro stabilna. Što se tiče korone, situacija je, nije zabrinjavajuća, imamo trenutno 3 pozitivna migranta, od toga jedan ima pneumoniju, a dvojica su lakša klinička slika. Inače, u zadnjih mjesec dana smo imali 8 migranata pozitivnih, jer kogod ima simptome i najmanje, što je doktor tu prisutan u centru, najmanje simptome, radi se test. A ako test pokaže da je pozitivan, on ostaje 15 dana u izolaciji. Imamo sobe za izolaciju, pod stalnim su nadzorom doktora, doktorke u ovom slučaju, I inače, kogod dođe u kamp, svi pridošli, ostaju 7 dana u izolaciji i prati se njihovo stanje svaki dan. Ako u slučaju da ima neke simptome, onda pregleda doktor, radi se test i ostaje 15 dana, zavisi od kliničke slike, dobija svu moguću pomoć u kampu od doktora i u domu zdravlja, u bolnici Novi Pazar i gde god treba. Sada kada govorimo o tom procesu vakcinacije koji je također aktualan ovih dana, kakva je situacija u samom centru i kada se tiče vakcinacije tražilaca azila, ali i zaposlenih u centru? Da, pa zaposleni su vakcinisani. Većina je vakcinisana, možda neko koji je stariji i ima neki drugi problema, to sam ne ulazim, nije vakcinisan, mi smo vakcinisani. A za migrante je trebalo da bude organizovano, ja ne znam da li je organizovano pre 2 mjeseca, sad ne mogu da se setim, ali kogod može da ide u dom zdravlja dole da se vakciniše i sve, mi smo im, mnogo smo im pričali o vakcinaciji, oni znaju da je potrebna i da je poželjna i idu i onim na vakcinaciju. Kroz Centar za azilante u Tutinu od njegovog osnivanja prošlo je i nekoliko hiljada lica. U narednom periodu, prema riječima Boškića, ne očekuje se veći priliv migranata. Sve trenutne aktivnosti sa korisnicima prilagođene su epidemiološkoj situaciji.